Obim vanjsko-trgovinske razmene Tuzlanskog kantona za period od januara do novembra 2017. godine iznosio je 2 milijarde 800 miliona maraka. Vrijednost uvezene robe bila je 1,5 milijarda, a izvezene 1 milijarda 300 miliona. U odnosu na prethodni period zabilježeno je povećanje uvoza za 16% i rast izvoza za 23%. Pokrivenost uvoza izvozom u Tuzlanskom kantonu u ovom periodu je iznosio 87%, što je značajno iznad i pokrivenosti u Bosni i Hercegovini i pokrivenosti federacije. Najveći rast vanjsko-trgovinske razmjene je kod trgovine mineralnim gorivima i mazivima, te industrijskim proizvodima, što je u skladu sa samom strukturom privrede Tuzlanskog kantona, odnosno koncentracijom hemijske i metalne industrije na ovom području. Najveći izvoznici su Šišerđan, Soda, Gikil, Cimos, Alfeni, TND i drugi. Dijelove većine automobila i kamiona koje vidimo na našim inostranim cestama proizvodi tvornica otkivaka i odbojno-vlačnih naprava Unisko Kalesija. Najznačajniji vanjsko-trgovinski partneri za firme iz Tuzlanskog kantona bile su zemlje Evropske unije, i to Njemačka, Austrija, Slovenija, Italija i Hrvatska. Naši glavni kupci Unistoka su Schaeffler grupacija, to su FAG Lukina, potom Timken Italija, Rumunija, SKF Francuska. U domenu metaloprerade, a što se tiče drvoprerade, također i ti proizvodi se izvoze u 85%. U grupaciji poslodavaca Tuzlanskog kantona kažu da jedino Bosna i Hercegovina nema stimulativne mjere za izvoz. Uvođenjem poreza na dobit, izvoznici sa područja Federacije Bosne i Hercegovine ostali su bez ikakve podrške. Domaći izvoznici se na međunarodnom tržištu takmiče sa firmama iz drugih većih zemalja koje propisno stimulišu svoje izvoznike. Zbog razlike u stimulaciji sve im je teže održati se na inostranom tržištu.